Fudbalerke Spartak u dobrom raspoloženju otputovale su u Sofiju, gde će sutra odigrati drugu kvalifikacionu utakmicu za Ligu šampiona. U glavnom gradu Bugarske Golubice će odmeriti snage sa aktuelnim prvakom te zemlje, ekipom Ense, a taj duel na programu je u 13 časova. Ense Sofija je ekipa koja teži ka tome da ima posed lopte, što nama opet odgovara, smo mi isto takva ekipa i moram priznati da smo iz ovih okolnih mesta možda izvukli i najbolju moguću ekipu, ono što smo mi preželjkivali, tako da opet zaista to je, sistem je takav da je eliminacija, imate 90 minuta, može svašta se desi na utakmici, mi smo oprezni. Spartakove Golubice ove godine po 10. put nastupaju u kvalifikacijama za Ligu šampiona. U protekloj deceniji Subotičanke su čak 6 puta uspele da se plasiraju u 16. finala među 32 najbolja kluba Evrope, pa se izabranice šefa stručnog štaba Borisa Arsića nadaju da će tradicija i ovaj put biti na njihovoj strani. Milica Kostić, pouzdani golman fudbalerki Spartaka u svojoj dosadašnjoj karijeri, već je jedanput igrala protiv Ense Sofije i smatra da prvak Srbije ima lepe izglede da se u Suboticu vrati sa povoljnim rezultatom koji omogućava prolaz dalje u ovom prestižnom takmičenju. Ekipa je sasvim korektna, imamo respekt prema njima, oprezni smo, ali sa puno samopouzdanja idemo u taj meč jer smo ih prošli put pobedili sa rezultatom 2-0. Imamo razloga za samopouzdanje. Mogu reći da smo na zavidnom nivou jer su sve igračice spremne da tu utakmicu priredimo na najbolji mogući način. Za ostalu utakmica petog kola A grupe Superlige Srbije između rukometaša Spartak i Novosadske Vojvodine odigraće se sutra u hali sportova. Taj susret igraće se bez prisustva publike, a pretposlednje plasiranim Subotičanima neće biti ni malo lako protiv drugoplasiranog tima na tabeli koji na sever Bačke dolazi sa neskrivenim pobedničkim ambicijama.